U Vojki je predstavljena Bela knjiga odbrane Republike Srbije rezervnim vojnim starešinama i sugrađanima. O jednom od najvažnijih strateških dokumenata pričao je general major u penziji Milorad Stupar, nekadašnji načelnik uprave Pešadije i prvi komandant 72. brigade za specijalne operacije. Bela knjiga je nešto što se zove transparentnost državne politike Srbije u pogledu poznavanja domaće i strane javnosti šta to država Republika Srbija ima u planu u smislu očuvanja njene nezavisnosti, teritorijalnog integriteta i celovitosti. Mi smo se u ovim uslovima opredelili za vojnu neutralnost i onda gradimo koncept totalne odbrane. Ne postoji ni jedna zemlja koja je uspješno razvila koncept totalne odbrane u svijetu, a da nije vratila obavezno služenje vojnog roka. Bela knjiga je dokaz novog pristupa rada u Ministarstvu odbrane od kada je na čelu Miloš Vučević, koji je svojim zalaganjem prouzrokovao da se ovaj jako važan dokument oformi, rekao je general. Prisutne je pozdravio i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, istakavši uspješnost ne samo ovog nego svih ministarstava, sa čijim razvićem se vremenom unapređivala i opština Stara Pazova, koja je danas jedna od najrazvijenijih. 2013. godine bilo 9400 i nešto, još do manje od 9500 staropazovčana građana naše opštine u stalnom radnom odnosu, a da je danas preko 26200 građana u stalnom radnom odnosu. E sad, zašto je to važno? Zato što su ti ljudi dobili posao i zašto obezbeđuju egzistenciju za svoju porodicu, za sebe i svoju porodicu. Imamo najavu dolazak još novih firmi, novih kompanija, između ostalog, i pored ovog što sam rekao, da budžet opštine, na budžet utiče taj deo koliko je ljudi zaposleno, ali naravno i porez na imovinu koji je jako važan deo budžeta naše opštine. Očekujemo da naredne godine budžet dostigne negde oko 4,5 milijarde. Predstavljanju Bele knjige je prisustvovao i predsednik Novopazovačke organizacije rezervnih vojnih starešina Zdenko Gašić. Svake godine našim članovima omogućimo preko lokalne samouprave, zavisno od broja, od 300 do 600 ljudi koji su socijalno ugroženi ili imaju mala primanja, raznorazne vidove pomoći. Šta god smo pokretali raznorazna projekte, lokalna samouprava nam je izlazila u susret. Svi su se složili u jednom, da razvoj Srbije ne sme da stane, ali i da je Bela knjiga najvažniji dokument srpske vojne doktrine, kako u ratnim, tako i u mirnodopskim uslovima.